Centralna svečanost povodom 16. novembra Dana Centra za obuku kopnene vojske u Požarevcu, Dana roda pešadije i Dana kopnene vojske održana je u kasarni general Pavle Jurišić Šturm. Svečanost je otpočela postrojavanjem jedinice i defileom pripadnika Centra za obuku kopnene vojske. Obraćajući se prisutnima, komandant Centra za obuku kopnene vojske, pukovnik Milovan Vasić, istakao je da se ovaj dan proslavlja u znak sećanja na Kolubarsku bitku, čuvenu po herojstvu, rodoljublju i umeću ratovanja. Jedna od najsjajnijih pobjeda svakako je Kolubarska bitka, u čiji pomen se obeležava dan kopnene vojske, roda pešadije i našeg Centra za obuku kopnene vojske. Centar za obuku kopnene vojske primjer je profesionalnog i časnog izvršavanja zadataka i svi pripadnici centra imaju čime da se ponose. U vremenu između dva praznika realizovali smo sve postavljene zadatke, najbolje što umemo i znamo. Obučili smo 694 vojnika na služenju vojnog roka, 180 profesionalnih vojnika, 226 polaznika raznih kurseva i preko 500 lica iz rezervnog sastava. Realizovano je ukupno 377 gađanja i vežbi sa bojnim minsko-eksplozivnim sredstvima sa oko 5000 izvršioca. Unaprijedili smo uslove za život i rad i materijalnu bazu obuke u jedinici. U periodu koji je pred nama, težište našeg rada biće usmereno ka brizi o ljudima i stalnom usavršavanju kadra radi dostizanja postavljenih standarda. Potom je komandant komande za obuku general potpukovnik Đokica Petrović uručio nagrade oficirima, podoficirima i profesionalnim vojnicima koji su ostvarili zapažene rezultate u svom radu i proteklom periodu. Zahvalnice su uručene i predsjedniku Skupštine grada Požarevca Bojanu Iliću, kao i direktorima zaslužnih javnih preduzeća Centru za kulturu, Toplifikaciji, Parking servisu, Crvenom krstu i Narodnom muzeju Požarevac. Prisutni su imali priliku da se u okviru taktičko-tehničkog zbora upoznaju sa delom opreme i naoružanja koji se koriste u Požarevačkom centru za obuku kopnene vojske. Organizovana je i pokazna vežba.